Bajina Bašta je bila domaćin 25. internacionalnog karate turnira Tara Open 2022. koji je okupio oko 370 takmičara iz 32 kluba iz Srbije i Republike Srpske. Organizator turnira je Karate Savez Srbije, tehnički organizator Karate klub Omladinac, a pokrovitelj Sportski savez, odnosno opština Bajina Bašta. Tradicionalni turnir nismo ovih proteklih par godina zbog korone organizovali, ali sad smo opet, da kažem, ušli u tu priču. Danas će biti oko 370 učesnika u svim kategorijama, s tim što bih istakao da najstarije te seniorske kategorije trenutno učestvuju na Evropskom prvenstvu u Turskoj, što je jedan od razloga da danas neće biti ovde prisutni. Pa mi imamo, da kažem, i tu tradiciju i opciju uvek da ubacimo i one koji se prvi put takmiče, da im to bude ovde u Bajinoj Bašti, i zbog domaće publike, i zbog roditelja, porodice i članova iz kluba. I tu imaju ove devojke i momci koji su već kadeti i juniori, koji imaju ozbiljan dosadašnje učešće na turnirima, tako da ćemo izaći sa, da kažem, u velikom broju i sa svim uzrasnim kategorijama. Juče je u Beogradu održan Roda Kup, koji je ujedno i jedan turnir kvalifikacioni, da kažem, za predstojeće balkansko prvenstvo. Danas će biti jedna proba i ovde u Bajinoj Bašti u dosta manjem broju. Juče je bilo 1200, ovde znači danas nekih 370. Između ostalog, za predstojeće balkansko koji se održava u Beogradu, naš takmičar Luka Simić će nas predstavljati kao član reprezentacije, što je isto za nas jedan dobar rezultat, da i u tim najmlađim kategorijama imamo predstavnika. Turnir je otvorio Slavoljub Piper, predsjednik Karate Federacije Srbije i potpredsjednik Evropske Karate Federacije, izrazivši nadu da i na ovom turniru stasavaju novi osvajači medalja na svetskim takmičenjima. Također se osvrnuo na najnovije uspehe srpskih karatista na velikim takmičenjima. Pre svega želim da vas pozdravim u ime Karate Federacije Srbije, u svoje lično ime, i poželim da danas ovde na ovom turniru isprobate vašu formu, jer je ovo takmičenje jako bitno, zato što se sledećeg vikenda, produženog vikenda, petak, subota i nedelja, održava balkanski šampionat u Beogradu za decu i seniore, i ovo takmičenje je izuzetno značajno za naše učesnike. Koristim priliku da izrazim posebno zadovoljstvo jer smo mi i ovog puta na nivou Evrope, a sa zlatnom medaljom koju je osvojila naša reprezentativka Ivana Perović, i mislim da će neko i sa ovih prostora, neko ko je sada među vama, kao i svi drugi naši šampioni koji su počinjali u ovom uzrastu, biti ponos, kao što su to sportisti koji osvajaju zlatna, srebrna i bronzana odličja na velikim međunarodnim karate takmičenjima. Najbolji klub u generalnom plasmanu je Želja Ipon iz Srebrenice. Mi smo doveli 19 takmičara, zaista smo došli u onako velikom broju, postoje i razlozi za to naravno, i jako sam zadovoljna organizacijom, zaista Nedeljko Ordagić i Milenko Ordagić zaista jako dobro organizuju svaki turnir. I u borbama i katama imamo od poletarki do juniora. Kata tim da su odradile savršeno. Tako je, da, to je prepoznatljivi kata tim nama u Bosni i Hercegovini. One su inače i balkanske prvakinje iz 2019. godine i 5 godina uzastopno su već prvakinje države. Upravo se sad spremamo. Ovo je nam jedna provjera pred evropsko prvenstvo. Karate klub Želja Ipon postoji od 2013. godine i broji negdje oko 40 članova trenutno. Prema rečima Nedeljka Ordagića, od narednih takmičenja karatiste Omladinca očekuje balkansko prvenstvo u Beogradu, a potom i evropsko za mlađe uzrasne kategorije.